Fudbaleri Kolubare u 26. kolu Mozart Bet Super Lige Srbije dočekuju ekipu TSC iz Bačke Topole. Prvotimac zeleno-crnih Nenad Kočović kaže da očekuje dobru i tešku utakmicu. Ističe da je cilj kluba borba za play-off i opstanak među 8 najboljih. Očekujemo dobru jednu i tešku utakmicu. Sigurno, nama su bitni bodovi za play-off. Prvobitni cilj na početku sezone bio je svakako opstanak u ligi. Naravno, kako vreme prolazi, dobri rezultati daju na tome da apetiti rastu. Sada nam je cilj da probamo da izborimo taj play-off. Tako da očekujemo jednu baš tešku utakmicu i nadamo se da ćemo upisati 3 boda. Naravno, i bod nije tako loš. Svaki bod nam je sada bitan u toj borbi za play-off. TSC je ekipa koja se bori za Evropu, za evropsku scenu. Tako da, oni su u 5 ekipa po kvalitetu, u igračkom kadru, da ne pričamo sad o organizaciji kluba. Sigurno su jedan težak protivnik u ovom trenutku za nas. Na našu sreću igramo pred našom publikom u Lazarevcu, gde mislim da imamo skor, možda smo treći u prvenstvu što se tiče utakmica odigranih na našem terenu. Tako da i to nam daje na nekom značaju i na nekom našem... Na našoj toj snazi, na domaćem terenu, sigurno da ćemo imati više šanse ovde u Lazarevcu nego da se igra tamo u Topoli. Kočović se osvrnuo i na utakmicu 25. kola kada je Kolubara odigrala nerešeno sa Partizanom u Beogradu. To je prvi bod da smo uzeli protiv večitih rivala za ove 2 godine. Sigurno da će ostati zapisan i bukvalno u istoriji kluba. Ja se nadam da će sigurno Kolubara možda u nekom budućem periodu biti konkurentnija i uzeti i Zvezdi i Partizanu i bod ili 3, što da ne, ali svakako će ostati zapisano za sva vremena. Utakmica između Kolubara i TSC-a biće odigrana u ponedeljak 13. marta na gradskom stadionu u Lazarevcu sa početkom od 16:30.